Apsurdno je da je u klubu odbornika DNS-a Skupštine opštine Sokolac ostao jedino Ljubomir Erić, koji je na lokalnim izborima 2016. osvojio mandat na listi SDS-a, ali je nakon nekoliko mjeseci prešao u DNS. Nakon političkog transfera, Erić, koji je kao član SDS-a bio i načelnik opštine Sokolac, dobio je funkciju predsjednika opštinskog odbora DNS-a, ali i mjesto predsjednika Skupštine opštine Sokolac. To je bio jedan od razloga što je danas DNS napustila Bojana Marković, koja je smijenjena sa funkcije predsjednika Skupštine opštine da bi se ta funkcija kao nagrada za napuštanje SDS-a obezbijedila Eriću. Marković je inače 2012. bila jedini odbornik DNS-a u Skupštini opštine Sokolac, a 4 godine kasnije obnovila je mandat. Prosto kad se borite za nešto, a niko ne stoji iza vas, ne vidim uopšte razloga zašto bih ja i dalje ostala u Demokratskom narodnom savezu. To su osnovni razlozi mog prelaska u Srpsku demokratsku stranku. Sa Srpskom demokratskom strankom sarađujem još od 2012. godine kada sam bila u koaliciji s njima. To je opcija koja je najbliža meni i podržavam njihov rad. Osim Bojane Marković, DNS je napustio i Milomir Borovčanin, koji je i odbornik u Skupštini grada Istočno Sarajevo. Njih dvoje od danas su članovi SDS-a, dok je Zoran Borovčanin, koji je mandat osvojio na listi PDP-a pa prešao u DNS, također istupio iz DNS-a, ali nije prešao u SDS. Uslov za pristupanje SDS-u do jučerašnjih odbornika DNS-a bio je izglasavanje nepovjerenja predsjedniku Skupštine opštine Ljubomiru Eriću, koji je, podsjećamo, zbog te funkcije i napustio SDS. Od danas predsjednik Skupštine opštine Sokolac nema većinu, a odbornici DNS-a su jasno meni stavili do znanja da ne žele dalje podržavati predsjednika Skupštine opštine gospodina Erića, tako da je gospodin Erić izgubio podršku u opštini Sokolac sa današnjim danom. U Skupštini opštine Sokolac SDS od danas ima 11 odbornika i uz jednog odbornika PDP-a ima skupštinsku većinu. Na drugoj opozicionoj strani ostaje uz jednog odbornika DNS-a i 8 odbornika SNSD-a. SDS je povećao i broj odbornika u Skupštini grada Istočno Sarajevo sa 13 na 14, pa tako uz 4 odbornika PDP-a ima stabilnu većinu od 18 odbornika.